Banja Luci najviše duguju republičke institucije. U dugovima za neizmirene obaveze priznali su na posljednjoj gradskoj skupštini iz Odjeljenja za financije prednjače Ustavni sud Srpske i Arhiv Republike Srpske. Gradske vlasti pokušale su na skupštini da proguraju otpis tih dugova, ali odluka o tome u posljednji čas povučena dijelom zbog neizvjesne podrške odbornika. Ono što je osnivač država, dakle država ili lokalna vlast, to treba razgovarati, a o opštem interesu i građana, po mojoj procjeni, treba da bude oslobođeno jer smo mi odgovorni da tu funkciju obezbedimo građanima. Poenta je u tome da je grad ovim ustanovama besplatno ustupio prostorije, ali da za njih plaća PDV državi, a ne uspjeva naplatiti taj iznos od ustanova koje besplatno koriste gradske prostorije. Ovdje je odgovornost i na gradu, koliko i na ovim institucijama, jer i grad je bio taj koji je trebao da vrši monitoring nad provođenjem tih ugovora, odnosno prati stanje uplata PDV-a, isplaćivanja svih tih naknada i tako dalje, da bi onda odreagovao raskidanjem ugovora i ne bi se doveo u tu situaciju da danas hoće da idu na otpisivanje pojedinih dugovanja. Opozicija najavila da će reagovati pravno ukoliko grad odluči da ovim ustanovama otpiše dugovanja. Opet se sad ovdje pravi usluga svim javnim ustanovama i onim institucijama koje pripadaju vladi Republike Srpske, kao što je i ovdje u Ustavni sud Republike Srpske. Dakle, oni imaju samo povlašteni položaj u odnosu na one druge koje su dobili poslovni prostor. Tužbe smo mi pokrenuli tamo gdje god smo procijenili da se steklu uslovi za one korisnike koji su u komercijalne svrhe ili neke druge svrhe koje nisu opšti interes građana Banja Luke. Ustavni sud Srpski očigledno sa Banja Lukom ima odličnu saradnju. Banja Luka je ovoj instituciji u februaru odlukom Skupštine poklonila oko 2000 kvadrata zemljišta u centru grada vrijednog oko 2 miliona maraka. Obaveza plaćanja PDV-a predviđena je pravilnikom o izmjenama zakona o PDV-u. Iz Uprave za indirektno oporezivanje najavili su mogućnost da državni organi u buduće mogu biti oslobođeni plaćanja PDV-a samo kada prostor bez naknade daju ustanovama i organizacijama čiji su osnivači.